Dobar vam dan, uvaženi slušalci, gledalci, čitaoci i pratioci našeg portala. Radnu sedmicu u Linku zaokružit ćemo pričom o umjetnosti, a u svijetlu pozorišnog festivala glumca u Nikšiću. Tim povodom, naša gošća je glumica i predsjednica žirija Tanja Bošković, kojoj želimo dobar dan i dobrodošli u Radio Crne Gore. Dobar dan, hvala na gostoprimstvu. Divno mi je jutro, danas divan dan I srećna sam što sam došla kod vas u gost. Baš lijepo, hvala vam. U toku je tradicionalna manifestacija festival glumca u Nikšiću. Četiri predstave su odigrane, od šest koliko je u selekciji. Kakvi su vam utisci, kakve su vam impresije? Hoće li biti teško odabrati najbolje? Mislim da neće biti teško. Prosto, znate, ovo je osamnesti, dakle, punoletstvo festivala pozorišta ja mislim da su pozorišni festivali najlepša stvar u našem poslu posle proba. Najlepše su probe. A onda dolaze ta mesta gde možemo da se susretnemo, gde gledamo jedni druge, slušamo jedni druge i na jedan način kreiramo ono što će doći. Ove divne je selekcija ove godine, ja sam zadivljena i bogata je različita je dole došli su iz bivše onako iz bivše zemlje u kojoj sam ja mladost provela pozorišta iz raznih delova te bivše zemlje i to je ono što je lepo i vidite kako pozorište zapravo nije na jednom tragu nego se razlikuje načini se razlikuju čak se tehnologija razlikuje. Došli su nam Mađari sa Ujvidek Sinhaz, već to su kombinacije, sad više niko nema dovoljno novaca da može sam da proizvede pozorišnu predstavu, naročito kad su takvi spektakli takli u pitanju kao što je Ana Karenjina. Došli su, u, uživala sam veoma, vi tu videte, mlade glumce, moćne glumce, potpuno različita škola od one koju sam mogla da vidim. Iza toga su iz Zagreba exit je došao sa svojim potpuno drugačijim e, načinom, tretiranjem života u pozorištu i života uopšte. Očarena sam e, mladošću i snagom zapravo i te misli. To je jedno e, pozorište koje je na ivici da bude kabaretsko Mm -hmm. Pa ste posle monumentalne predstave kao što je Ana Karenina dolazi exit iz Zagreba sa potpuno drugim načinom izražavanja. To mi se veoma dopalo. Nakon toga je bila upotreba čoveka takođe iz, iz Novog Sada i to je kombinacija Boris sa Budvo. Liješević. Boris Liješević. sa svojim tim posebnim putem i tako dalje. To mi je isto bilo veoma interesantno drugo, u dva navrata u te tri predstave sam videla uskakanja. To je najveća glumačka nepravda i to je nešto vrlo posebno što se da videti u pozorištu, a da to zapravo publika ne oseti. Ja sam zadivljena pred ljudima koji se usude da pogotovo na festival dođu sa ulogom gde nisu prošli proces stvaranja, nego su uskočili u tuđe cipele. To je vrlo komplikovano i sinoć je bila predstava Crnogorskog narodnog pozorišta Pokaj, Pokojnik, pokojnik Nušićem Pokojnik, ali adaptiran od Egona Savina. To su sve potpuno različite i zamislite kakva je milina da u Nikšiću vi vidite i makedonsko pozorište i e, sva ova koja sam nabrojala to je vrlo posebna prilika i publika e, Nikšićka volila bih da budu malo otvoreni. upravo to sam htjela da vas pitam malo otvoreniji prema onome što nam dolazi kao sadržaj sa scene, ljudi su dosta uzdržani, veoma gospodstveni to sam videla, ali pozorište je mesto gde nekako moramo da pustimo razbarušenosti naše duše da bude autentična zašto bismo tako u odnosu na teatar bili tako zaštićeni u mraku Nedostaje to otvoreno srce za doživljaj. Volela bih, volela bih, ali to se isto vežba. To se vežba, znači češće moraju dolaziti predstave u Nikšić, češće davati publici priliku da učestvuje u tome, ne samo da gleda, ne samo pasivno da posmatra, nego da učestvuje teatar, traži zagrljaj zapravo onih koji su na sceni I onih koji su dole U gledalištu I to u toj u, u tom zagrljaju se najbolje stvari Dešavaju Ne možemo ostati hladni Kao publika To nije dobro Nije dobro ni za glumce koji su Jer odjednom ako im ne uzvratite energijom Ako im ne uzvratite Ljubavlju od ozdo Ne mora divljenje uvek da bude Ne mora, možemo se ne slagati sa postavkom, ali moramo biti otvorenog srca i otvorenog uma kad dolazimo u pozorište. I ne stideti se svoje reakcije. Inače je ta akcija onda nebitna ova koja dolazi sa scene. Tako je. A tu su i okrugli stolovi Posle svake predstave da. da se malo bliže doživi Ono što smo na sceni vidjeli Koliko je to posjećeno A koliko je to i dobro To je izuzetno dobro Sa moje tačke gledišta Međutim šta sam primetila Da publika redko ostaje Na tim razgovorima Da li ih to ne interesuje Da li tu uglavnom odsede novinari novinari i ljudi koji se bave teatrom, koji prate teatar. Ovo nisu razgovori sa publikom. Imala sam priliku da budem u, na festivalu koji se zove Trema u Rumi. U Rumi dolazi obična publika, ljudi koji vole pozorište, koji su gledali jednu predstavu i oni postavljaju pitanja. E, tu to je debata interakcija. Apsolutno i mislim da je to važno. Tako se obrazujemo svi i mi koji smo igrali da čujemo kako je to delovalo na ove ljude koji to gledaju, ali i oni ako mi reditelj objasni zašto je njegova postavka tog i tog komada na taj način i zašto je izvuk od te važne stvari, onda ću i ja kao publika biti obrazovaniji i bolje ću razumeti neki sledeći komad koji budem gledala. Znate, to su važne stvari. Ovde stid postoji, čini mi se. Stid postoji od izražavanja sobstvenog mišljenja i neslaganja. Sa slaganjem još se i snalazimo. Sa neslaganjem koje mora biti argumentovano. Mene, mene to interesuje. U tome bih volela da učestvujem. Znate, ali to ovde valjda nije, nije uvedeno kao nije moderno moguće da ljudi izbegavaju da se, to nije sukob, to je razmena mišljenja argumentove na razmena mišljenja. Ne vidim zašto u teatru ne bismo razgovarali o tome. Ja imam svoj doživljaj pokojnika, Egon Savin ima svoj. Želim da polemišem o tome zašto ovako, a ne drugačije. Zašto je adaptacija na crnogorski jezik? Zašto? hoću da mi se objasni, hoću da, da, da se razljutim kao publika, čak i da se razljutim i da kažem, a ne, ovo nije ili nije tema, ili ako jeste tema, objasni mi zašto. Jel te? To su važne stvari. Čini mi se da je uopšte razgovor o pozorištu i u pozorištu epohalno važan za razvoj kulture i jedne zemlje jezika u ostalom. tako je, tako je. ne možemo samo o književnosti e, e, govoriti ne možemo samo o nušiću govoriti kao glavnom krivcu za ono šta se dešava na sceni ne nego da malo ponesemo odgovornost i mi glumci A profesija glumca traži da budete čvrsti, domišljati, kad kad i vragolasti, inventivni, spremni na sve, da imate utisak da možete da poletite. Koliko još reditelji, bez kojih naravno glumci ne mogu, daju vjeteru leđa ili pak krate krila nekad i ograničavaju slobodu? Znate, reditelj je izmišljen dosta kasno i meni više sada već stvarno Uh, reditelji uh, služe drugoj stvari. Služe da vam suze nebo iznad glave. Reditelji rade redko, mnogo ređe nego glumci. Mi igramo gotovo svake večeri. Tako Od kad počnemo, dokad ne završimo svoje, ako se to može nazvati, karijerama. Uh, reditelji rade ređe i onda imam utisak da zaista sužavaju nebo iznad glave. Često sam čula, pusti me da režiram. Ne, pusti me da e, klizi između dva čoveka, tri čoveka, pet ljudi. Da klizi misao koja će otići na jednu ili na drugu ili na potpuno petu stranu. I to je divno. I to je zajedništvo u teatru ne volim ove koji dođu sa smišljenim konceptom i potpuno me unize i naprave na izvođača glumačkih radova. Ja nisam izvođač glumačkih radova bila ni kad sam imala 18 godina, a nekmo li sada u 70. Znači i dalje se razvija nešto iz oblasti teatra u meni, i oko mene i ja u tome uživam i niko nema pravo da me ovaj, u tome sputava, ali postoje reditelji poput Staše Koprivice to mi je posljednje iskustvo zato mi je tako bujno u, u duši Sare moje Bernar, u, velike. i uspomene Sare Bernard, kao i e, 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 Saše Milavić Davis. Radila sam sa njom moja ti komad u ateljevu 212. Postoje reditelji koji vas zapljusnu svojim talentom i odnesu vas u nebesa. To je potpuno nešto fantastično, ali tu smo onda saradnici, sapatnici, znate, tu smo, tu smo jedna, jedan organizam. A oni koji dolaze sa pozicije kako da kažem, visine, obraćaju vam se sa visine kafanskog ili kuhinskog astala na tu boraniju koja se zove glumci, od toga potpuno diže mi se kosa na glavi i to ne volim, to mi se ne dopada. Jeste primetili da u posljednje vreme sve više se rediteljsko pozorište forsira? Nije istina oni dođu, zamute naše živote na, na, Sceni. na, na 15, 20 ili dva meseca i odu. Sa publikom ostaju glumci. I svaki, svaka predstava je taj doživljaj, ta razmena, taj, to nešto fantastično što se desi. Ne desi se svaki put. Nekad prođu predstave, niti sam iskrvarila iz svog bića, niti mi se išta vratilo. Mm. Dese se i takve predstave. Ali se dese predstave koje menjaju život i moj i onih koji su u tom doživlje i učestvovali. Koliko glumac sam sebe preispituje i istražuje igrajući u teatru, na filmu, na televiziji, da li ste kroz neku ulogu rekli nešto i u svoje ime? Da, i na radiju. Nemojte da zaboravite, da. to je posebna veština. Radio, radio, drame, da. drame i prosto govorenje je izuzetna jedna disciplina, zahteva veliku energiju i druga su sredstva nego ona koja koristim u pozorištu ili na filmu. Tu su slična televiziju da izvinete ne volim. Zato što je prebrza za moj ukus, nema mnogo razmišljanja, nema mnogo, to, to mi je pre, ali mislim da čovek mora, ovaj koji je dobio dar od Boga da se bavi glumom, da mora da nađe svaki put do svoga gledaoca i slušaoca. Znači svaki. Niti nas određuje zgrada, pozorište je jedna velika dvorana, može a ne mora da znači. Pozorište je jedan gledalac i jedan glumac. Može. Bez glumca svakako ne može, ne može, ne može. ni ni bez gledaoca ili slušaoca ili onog ko se tobom učestvuje u umetničkom stvaranju. Važno je da ljudi shvate da katarzu će doživjeti u umetnosti. Neko u, u slikarstvu, Umetnost je to ishodište kome moramo da stremimo, tako smo najbliži Bogu. To je, to je naš put. Ali svaki čovek koji je uzeo da pročita priču Tolstojevu, na primjer, on je bliži Bogu, zahvaljujući tome. Ne, ne iscrpljuju se naša ni kreativna, ni, ni ljubavni, ni bilo koji potencijali ne iscrpljuju se samo u dnevnosti, u zarađivanju, u obavljanju kućnih poslova, u podizanju dece, ne iscrpljuje se. Kreativno biće naše traži oduška, traži svakog čoveka svakog i onog koji nije završio ni jednu školu njegovo kreativno biće traži put ka Bogu pa to je to je smisao našeg postojanja ne možemo samo u kafanama u običnim stvarima ne makar pet puta pet minuta dnevno stanete kašte bože dao si mi dar na primjer za kuvanje ručka aha moje biće će sad dodati To nešto zašto sam došla na ovaj svet. Nek je to pola kaščice cimeta u, ne znam, povrće. Pola kaščice. To je vaša, moje drage domaćice, to je vaša kreacija za taj dan. Ako osvestite to da svakog dana nešto uradite što je iz oblasti vaše kreacije i nije važno da li ste obukli, ne znamo, ovo ili ono i da li ste se namontirali ovako i onako i da li učestvujete u, ne znam, izborima ovoga ili onoga. Ne, za svaki dan to jedno malo zrno. Ako mislite o tome, bit ćete svakog dana sve bolji i rašće vam nebo iznad glave. Da, to je taj duhovni prostor Ljudi glumce najčešće prepoznaju pamte po filmovima, serijama, nažalost manje po pozorišnim ulogama. Važi li danas onda ona čuvena Maksima Terensamana, film će donijeti slavu, televizija novac, a pozorište će nas učiniti boljim? Čini mi se da. Čini mi se stoji. Znate, neki ljudi u pozorištu prosto ne mogu. Oni su izvanredni glumci, a nemaju iskustva u pozorištu. Na, samo ću vas podsjetiti Pavle Vujsić je bio arhitekta, završio je arhitekturu, pisao je pesme i bio jedan od dva najveća glumca na svetu filmska ikada. Nikada nije igrao u pozorištu. I to je u redu. Znate, to je sa svim na mestu. I ne tražim od Pavla Vujzića, niti je ikada ikome palo na pamet, On je bio veliki filmski glumac, ali isto tako imate fantastične pozorišne glumce koji nisu imali sreće da dođu na film. Televizija zaista nije nešto što je, pogotovo od kako sam čula Pokojmo duši, ti ti Anića koji je tad izgovorio, bila sam u toj kancelariji, izgovorio nema više igranog programa na televiziji, kakve su to budalaštine. Ne, Igra, radi će se samo vesti. Televizija služi vestima. Ja se grozim takve televizije. Ne volim manipulaciju u koju televizija može da sprovede i sprovodi je veoma često. Čak ni kad su u pitanju, kako da vam kažem, vremenske prognoze. Prosto ne volim. Volim umetnost. Zaista je volim. I divim joj se. I pratim. Na televiziji pratim samo sport. I za to sam zahvalna televiziji veoma. Znate, ja ne bih mogla nikad da imam toliko vremena da mogu da pratim tenis koji izuzetno volim. Posebno Đokovića? Da, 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 tako je. Ali i druge velike tenisere, ozbiljne. Ja volim. Nikada ne bih mogla da idem na, na snuker. Snuker pratim i volim. I mislim da je to na ivici umetnosti. Drugo, razvija pamet, predviđanje, kako da vam kažem, strategija. Strategija to. Volim šah. Znate? volite i partizan. Volim partizan. Volim partizan da i se. <laughs> a moram vam reći da vijest da dolazite u radio Crne Gore je izazvala veliko oduševljenje kod naših kolega, a naročito u sportskoj redakciji, <laughs> pa su oni i jedno pitanje postavili za vas. Dobro. Ako sport i kultura, kažu, počnu da koketiraju sa vlašću, a potom dobiju poziv za ples, da li prihvatanjem igraju tango smrti? Potpuno su u pravu da to ne može zajedno znate. Prvo, politika je promenjiva na dnevnoj bazi. Sport i kultura su nešto potpuno drugo. To je drugo polje. Šta ćemo mi među mine, tamo gde su političari, Drugo, da biste se bavili i umetnošću i sportom, vi morate da potrošite život. Jeste primetili kako su političari kratkotrajni? Kako su zamenjivi, kako ja prezirem politiku iz dna svoje duše, prosto zato što mislim da ona ničemu ne služi. To ne služi ljudima. Ako hoćete nekoga da usrećite, uradite to lično, a nemojte mi propisivati kako ću da živim, pogotovo ne u ovim godinama. Meni je sedamdeseta teče. Pustite me na miru. Ostavite me da sama brinem o sebi. Sigurno da neko mora i prljave poslove da radi. Znate, ali mi smo vo vremija to zvali rabadžije. E, uz, u ovih nekoliko još minuta voljela bih da pomenem priznanje Naročito uh, bih se osvrnula na ovo koje Žanku ste prije Stokić. nekoliko mjeseci dobili, ste laureat nagrade Žanka Stokićevo. E, kada se sjetimo njenog lika i dijela, moram vas pitati koliko ovo vrijeme njegu je glumca? Malo i nedovoljno, pogotovo kad je Žanka u pitanju. Dužna sam, bar ove godine, koliko... koliko odnosno dve godine koliko ću ja biti nosilac uspomene na, na Žanku, dužna sam da pomenem svaki put da je umrla od tuge jer su joj 45. O, 6 oduzeli građanska prava i optužili je da je bila da je sarađivala sa okupatorima što nije istina radila je svoj posao Kad su je vratili u Jugoslovensko, na ime Bojan Stupica je došao i rekao, vraćaju te. Vraćaju te, moći ćeš da radiš u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, poslije tri dana ona je umrla. To je, kako da vam kažem, neverovatan jedan život. Nedovoljno znamo i nedovoljno brinemo o tim ljudima o glumcima, a naročito od glu, o glumicama. Zamislite, ne postoji nagrada sa imenom Mire Stupice, Stupice recimo, vidim. koja je založila čitav svoj autoritet u tom trenutku da se vrati građanska čast i prilika da radi Žanki Stokić. Žanka Stokić je bila obožavana od publike. Pa ste, obožavana na način na koji je Sara Bernard bila obožavana. Sara Bernard je bila prosto na većem jeziku. Ova je bila na geografski manjem jeziku, ali je bila, nju, nju, je publika nosila na rukama. Laticama cveća su, su je obasipali sa gde god je došla. A počela je kao pralja pobegla je od svog muža za koga je, su je udali u 16. 16. godini, da bome, bila je pralja u pozorištu i postala najveća glumica na srpskom jeziku. To je vrlo posebno. Da. Tanja, brzo nam je proteklo vrijeme. Gotovo. Da, nažalost. <laughs> Idući put. <laughs> tako je, malo i duže. <laughs> Hvala vam puno što ste učinili čast da budete gost Radije Crne Gore i da oplemenite naš link svojom Hvala. i. Hvala vama što ste me pozvali i tako mi je u stvari bilo lepo da gledam vaše lepo lice i nemojte biti samo na... Na radiju. <laughs> Znate, važno je da se na televiziji pojave i ljudi koji se ne šminkaju, koji imaju autentičan izraz, koji nemaju usta kao presečena debrecina i koji su normalni, dobro obrazovani sa lepim glasom. Hvala vam. Molim. Uvaženi slušalci, gledalci, pratioci našeg portala, bio je to još jedan link. Naša gošća bila je Tanja Bošković, moje ime je Ljiljana Bojević. Prijatan dan.